konferencija o regionalnoj stabilnosti. Ponedeljak 30. septembar u klubu Tribina mladih Kulturnog centra Novog Sada. Početak u 14 časova. Učestvuju istoričar dr. Dragan Markovina, profesorka i umetnica dr. Sara Špelec, novinar portala Indeks Gordan Duhaček, diplomata Zoran Milivojević, direktor Humanitarnog centra za integraciju i toleranciju Ratko Bubalo, moderator Marija Stojković. Tema konferencije je kako do političke stabilnosti i bolje kulturne saradnje na postjugoslovenskim prostorima. Ponedeljak 30. septembar, Tribina mladih Kulturnog centra Novog Sada od 14 časova.